U prostorijama Rukometnog saveza Srbije izvučeni su takmičarski brojevi za Arkus ligu u sezoni 2022-2023. Ove sezone liga će brojati 14 klubova, a igraće se po sistemu svako sa svakim po dvostrukom bod sistemu. Žreb je odlučio da u prvom kolu 17. septembra igraju Rudar Kostolac Metaloplastika, Šamoč 65 Jugović, Partizan Radnički Kragujevac, Crvena zvezda Dinamo Pančevo, Dubočica Obilić, Topličanin Kikinda Grindeks, dok će ekipa Proletera gostovati aktuelnom šampionu Novosadskoj Vojvodini. Treba istaći da su Zrenjaninci gosti i u drugom kolu, i to ekipi Metaloplastike u Šapcu 24. septembra. Prvu utakmicu na domaćem terenu Proleter će odigrati tek u trećem kolu, kada u kristalnu dvoranu stiže Kikinda Grindeks. Taj meč će se odigrati 1. oktobra. Poslednje kolo u prvom delu prvenstva odigraće se 18. decembra, a treba istaći da će jedna od najzanimljivijih utakmica ekipe Proletera biti u kristalnoj dvorani 4. decembra, kada stiže Crvena zvezda.